Prvog dana salona u 18 sati biće održana promocija knjige Sunce ovog dana, pismo Andriću, Vladimira Pištala. U utorak će biti promovisana zbirka priča Lidije Ćirić Bez dragi moji, kao i roman Zavodnik ništavila Predraga Markovića. Predviđeni su i programi za najmlađe. U utorak će se sa prvacima družiti dječji pisac Dejan Aleksić, koji piše i za djecu i za odrasle. U sredu, pored druženja Dejana Aleksića sa djecom iz vrtića, što mislim da je novina na sajmu, družit će se sa jednom grupom prvaka i Violeta Jović, koja također piše i za djecu i za odrasle. Aleksandar Jerkov predstavit će u sredu u 19 sati digitalnu prezentaciju Miroslavljevog evanđelja. Sutradan u isto vreme biće promovisana knjiga prošlogodišnjeg dobitnika Nobelove nagrade za književnost. Pored ostalog, u petak će biti promovisana i knjiga Poslednja stanica Britanije Gorana Gocića. Zanimljivi programi očekuju posetioce i u subotu. Subota od 17 sati pravoslavno udruženje Vladika Vasilije Kostić, a od 19 sati biće tribina Dejana Stojiljkovića, Senke nad Balkanom, istorije i fikcije. Na tribini će uz Dejana govoriti i Slaviša Pavlović. Znate da je Dejan Stojiljković bio jedan od scenarista serije Senke nad Balkanom, tako da će biti interesantno svi oni koji su pratili tu seriju. Posetioci salona i ove godine imaće priliku da osvoje brojne nagrade. Cene ulaznice su iste, 30 dinara za decu, 50 dinara za odrasle, a porodična ulaznica je 100 dinara. Salon će biti otvoren svakog dana od 10 do 20 sati.